Šaraba 19 Todorović, 5 Banjac, 4 Andrić, 9 Tokić, 11 Ristić, 20 Stojanovski i 10 Aničić. Trener Crvene zvezde je Robert Prosinečki. A ekipe Leotara Borce Sredojević. Sudije ovog meča su Emir Aličković, Dalibor Drašković i Alvin Čišić, četvrti sudija Radoslav Lukasović. Ustavljaju se minut 1-0 za ekipu Crvene zvezde, strijelac igra sa brojem 15, Luka Milivojević. Strelac Ognjen Božanović.